Auzubillahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dosta ljudi, oni kažu religija je razlog što u svijetu ima mnogo krvoproliće i zato dosta ljudi oni misli religija nije od Boga i jednostavno oni misli da ne postoji Bog, zato što ako bi bio Bog, onda ne bi bio ovo krvoprolić u svijetu. Ali Allah dao odgovor u početak, kada je Allah planirao da pošalji izaslanika, kada je Allah odlučio za Hazreti Adam a.s. I Kur'an kaže, tada maleki oni su pitali od Boga, oni su baš rekli na isti način kako ovo sada ljudi kažu, ali Allah tada odgovorio i ja ću sada čitati taj ajet da vam bude jasno. Ovi religija opšte nije odgovorna za krvoprolić. Ako u svijetu bude ratovi, ako u svijetu se nalazi mržnja među ljudima, onda ovo nema učenja od religija. Allah kaže, Auzubillahi minash-shaytanir-rajim, وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Allah kaže, i sjetite kad je gospodar tvoj rekao malekima, ja ću postaviti halifu na zemlji. Ovo je sada kada je Božji plan, kada je Allah naredio da će postaviti halifu, to znači kao poslanik na zemlji. Oni su rekli, zar ćeš ti na njoj postaviti onoga koje će nered činiti i krv prolivati, a mi te slavimo zahvaljujući te ti. On je rekao, ja sigurno znam što vi ne znate. Ovo je bio isto pitanje od maleka, da oni su rekli, ako o Bože, ako ti narediš nekoga da postane halifu, da postane nasljednik, onda u svijetu će biti nered i krv će prolivati. Allah nije negirao šta su maleki rekli. Ali Allah rekao, inni alamu ma la ta'lamun, ja sigurno znam što vi ne znate. To znači ovo krv će prolivati, ali neće biti odgovornost na ovo Božji nasljednik. Halifa, on neće biti kriv za ovo. I on će nazvati ljudi prema miru, ali ti ljudi, oni će praviti nered. Oni koje neće slušati poslanika, oni će biti uzrokovati za taj ovo nemir. I zato u doba časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem Allah kaže, kada je on pojavio, zahral fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Zbog oni zala koje su ljudi zaradili svojim rukama, nered je zavladao kupnom i morom. To znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on donio mir, on došao da stavi mir u svijetu, ali oni prema kome on obratio, oni su bili razlog krv ovo
prolivati ili za nered. Poslanik nije bio odgovoran za ovo. I zato poslanik kada dolazi, on dolazi da postavi mir. Ali oni koji stoji protiv Božje poslanika, oni budu ovo razlog što bude ovo krv ili nered na zemlji. I zato isto početak Kur'ana Allah kaže وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَكِنْ لَا يَشْعُرُونَ. Druga sura Al-Bakra, 12. i 13. ajet. Allah kaže, a kad im se kaže ne činite nered na zemlji, oni kažu mi samo red uspostavljamo. Pazi, to su sigurno oni koji stvaraju nered, ali oni ne osjećaju. Oni ne može da osjeti. Poslanik dolazi da širi mir, poslanik dolazi da širi ljubav među ljudima, ali oni koji budu suprotno, koji budu protiv poslanika, Kur'an kaže, oni budu ti koji pravi nered, ne poslanik. Oni pravi nered, ali kažu mi uspostavljamo red. Pravi nemir, pravi ubistvo, kako se sada dešava, na primjer, prema članovi džamata u Pakistan. Mi širimo ljubav, mi kažemo naš moto je ljubav svakome, mržnja ni za kog. Mi ne širimo nered. Mi nemamo učenje da ubijete nekoga u ime Boga. Ali na drugi ovi muslimani koji su odbili ovo Božje halifa, oni su ti koji sada pravi nered, oni su ti koji su ubijaju naši ljudi. Religija se ne širi sa mačom, religija se ne širi sa ovo da ubijate nekoga, nego religija se širi sa ljubav. Ali oni, na primjer, oni su zabranili u Pakistan da Ahmadi ne smiju ući azan, Ahmadi ne smiju da ponašaju kao muslimani. Dosta naši su bili u zatvor da su učili Assalamu alaikum ili su pozdravili sa Assalamu alaikum, pisali su Bismillahirrahmanirrahim, a skoro dvojca prije par dana su dobili po 3 godine u zatvor zato što oni su držali časni Kur'an kod sebe. I to znači ovo kada Allah kaže oni la yashurun, oni ne osjeti. Oni pravi nered i zato oni ne osjeti. Zato što kada je čovjek, ako je postane bolest ovo duže vrijeme, onda on ne osjeti bolovi, ne osjeti nešto. I ti su takvi ljudi, kada oni nemaju argumenat, onda oni hoće da svoje mišljenja stavi sa silom. To je zato časni Kur'an kaže li yahlaka man halaka bayyinatin wa yahya man hayya bayyina. Taj poruka će ostati koja ima jak argumenat. I ta poruka će nestati koja nema argumenat. I kada jedna strana nemaju argumenata, onda oni koristi sila. Onda oni pokušaju da zaostavi taj poruka sa silom i zabranjuju. I zato časni Kur'an kaže taj poruka će pobjediti koja ima argumenat. Ako ima argumenat, on ne koristi sila. Ako nema argumenat, onda oni koristi sila. I zato religija
nikad naučio da treba da se širi mržnja ili da se religija nikad prouzrukovaju krvoproliće. To su radi suprotna strana, druga strana koje stoji protiv Božje poslanika. Poslanik nikad donesi takve učenje, zato ovo treba da vam bude jasno da religija nije kriva, nego krivi su ljudi kome religija bude obratan, kome religija bude pozvan. Kada je poslanik dolazi, on zove ljudi prema Božjem put, ali oni koji neće prihvati, oni su ti koji pravi nered i oni su ti koji prolivati krv. Assalamu alaikum wa rahmatullah.